Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubša Ćosić kaže da će narednih dana sa predstavnicima sindikata RAOP-a sastaviti spisak radnika za raspodjelu novca, kako bi vlada do kraja mjeseca izvršila uplatu u iznosu od 400.000 maraka. Radi se o obećanoj podršci vlade Republike Srpske plus pomoć od 200.000 maraka koju je predsjednik Republike Srpske u prošloj godini uplatio radnicima RAOP-a plus ovih 3,2 miliona maraka koji su naplaćeni, dođemo do iznosa od 3,8 miliona maraka koji su naplatili radnici RAOP-a u prethodne dvije godine. Ova izdvajanja samo su dio prve pomoći, druga je na investitoru.